Prema podacima Narodne banke Srbije, evro vredi pet para više nego u ponedljak kada je kurs bio 117,40 dinara za evro. Dinar je danas slabiji prema evru za 2,4 od nego na početku ove godine, za 3,1 slabiji nego 2013. a za 1,1 od nego pre mesec dana. Domaća voluta je ove godine bila najjača 1. januara kada je 1 evro koštao 114,64 dinara. Centralna banka je od početka godine na međubankarskom deviznom tržištu kupila ukupno 200 miliona evra, a prodala 890 miliona evra kako bi sprečila prekomerne dnevne oscilacije kursa.